لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد. Nedaće koje snalaze muslimane su brojne, međutim imaju one nedaće koje ostavljaju posebno negativne tragove na ummet. A jedna od tih nedaća jeste gubitak islamskih učenjaka. Jer ne prođe skoro ni jedna sedmica da ne čujemo da je neko od učenjaka ili od poznatih predavača preselio. Što je nedaća za učenjake i učenike i obične mase. Preselio je najučeniji čovjek koji je kročio zemaljskom površinom, to je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, njegova vjera je ostala. Ostala je sačuvana. I ostaće sačuvana dok uzvišeni Allah bude to htio. Kada je umro Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, popeo se Ebu Bekr na minber i rekao, kaže, ko je obožavao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, on je umro. A ko je obožavao Allaha, Allah je živ i ne umire. Koliko god voljeli islamske učenjake i koliko nam god teško padala njihova smrt, Allahova vjera ostaje zagarantovana. Potom je proučio, a Muhammed nije nego poslanik i prije njega je bilo poslanika. Ako umre ili bude ubijen, hoćete li se vi starim stopama vratiti? Došao je kod Buhari i kod Muslima u sahihu od Abdullaha ibn Amra ibn Asa radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah neće uzeti znanje tako što će ga odstraniti iz prsa ljudi, nego tako što će uzeti učenjake. Pa kaže, kada na zemlji ne ostane nijedan učenjak, onda će, kaže, ljudi uzeti neznalice, pa će ih pitati, pa će ih ovi u zabludu odvesti nakon što su sami u zabludi bili. Govorio je Hasan al-Basri, smrt učenjaka je, kaže, rana za ummet, koja neće zarasti dok se god smjenjuju dan i noć. To se ne može nikada sanirati. Ta rana ostaje da krvari. I to je nedaća za ljude. U hadisu je došlo Enesa, koga bilježi Buhari u svome sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, od predznaka sudnjeg dana jeste da će biti uzdignuto znanje. I da će biti prisutno neznanje i da će se konzumirati alkohol i da će biti nemoral. Tako došlo kod Buhari u sahihu. Ibn Abbas je govorio u komentaru riječi uzvišenog Allaha, zar oni ne vide da mi zemlju sa njenih krajeva polako sasjecamo? Kaže, to sasjecanje zemlje, kaže, to je smrt učenjaka. Zemlja gubi svoju vrijednost. I kako koji učenjak umire, tako se zemlja sasjeca i na kraju ostane bez ikakve vrijednosti. Govorio je poznati islamski učenjak Ejub Sehtijani. Kaže, ja ponekad čujem da je umro čovjek na krajnjem istoku ili zapadu od ehlu sunneta. Kaže, pa osjećam da sam, kao da sam izgubio dio tijela. Kao da mi je neko ruku odsjekao, ili no. To je njegov bio osjećaj kada je u pitanju musliman od obični muslimanski masa. Bio prisutan ili ne bio, neće se nešto plaho promijeniti. Najviše žali njegova porodica, jedan uži krug ljudi, njegovi poznanici. Šta mislite na kakav je njegov osjećaj bio kada umre imam Ahmed? Iako on došao, bio prije imam Ahmed. Ili neko od delikana, ummeta koji su živjeli. Kakav je njegov osjećaj bio? Kada uzvišeni Allah azzawajal zavoli roba, on naredi Džibrilu da ga voli. A Džibril naredi stanovnicima nebesa da ga vole, kaže, potom bude on prihvaćen među ljudima. Ko je prihvaćen među ljudima ako nisu prihvaćali islamski učenjaci? Naši imami velikani koje svakodnevno spominjaju. Jednog dana su ashabi su sjedili sa poslanikom, sa osvijem, došao u Buhari u sahihu, ovdje su Enesa, pa su proljeli ljudi dženazu. Kažu,
Pa su ashabi pohvalili tog Bejita. Kaže poslanik sa sveme, obećano mu je. Ili obećano mu je. Pa su proneli drugog, pa kaže, pa su ga spomenuli po zlu. Kaže, obećana mu je. Pa kaže, Omer, što to znači, Allaho poslanče? Ne razumijemo. Kaže, prvog ste pohvalili, kaže, pa mu je obećan džennet. A drugog ste, kaže, pokudili, pa mu je obećana batra. Kaže, vi ste Allahovi svjedoci na zemlji. Mu ashabi, učenjaci, najbolja generacija koja se pojavila. Vi ste Allahovi svjedoci na zemlji. I ovaj hadis nije poseban, ne vredimo samo za ashabi, on vredi i za druge, da tako. Međutim, ovdje je došlo spomenuti ashabi poslanika kao najučeniji i najveći učenjaci ovoga umeta. Iz toga je rekao Ibn Abbas, rekao je u komentaru Allahovi riječi, potom ćemo ga vratiti u najniže dubine. Kaže, osim oni koji rade i čine dobra djela, kažu to se odnosi na učenjake. Allah ih neće iskušati, time je došlo, to je došlo kod imama Hakima u njegovom stedreku, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca za hafize Kur'ana. Kaže, neće ga Allah iskušati da ostane bez razuma u poznoj starosti. Zbog toga što je bio Allahu pokoran u svojoj mladosti, kada su mu drugi bili nepokorni. Kaže, Ammar ibn Abi Ammar, sjedio sam, kaže, kod Ibn Abbasa, na dan kada je umro Zaid ibn Sabit, veliki islamski učenjak u generaciji ashaba, pisar objave. Medijski veliki učenjak, za koga je poslanik rekao, najučeniji u nasljednom pravu je, kaže Zaid ibn Sabit. Nema učenijeg u toj oblasti. Pa kada je sjeo pored Ibn Abbasa, kaže, danas je, kaže, mnogo, kaže, znanje nestalo. Danas je mnogo znanje pokopano. Ne, ko će doći na mjesto? Zaid ibn Sabit. Tačno, u svakoj generaciji ima skupina ljudi koji nose ovo znanje, za koje je rekao poslanik Osleme, nosi ovo znanje u svakoj generaciji pouzdana skupina. Međutim, nije ona druga kao ona prva, niti je ona treća kao druga i tako dalje. Pa je najveća nedaća za ljude koje može biti, jeste da izgube učenjaki. Na kraju ću vam spomenuti nešto što je zabilježio imam Ibn Asakir u svojoj povijesti Tarihu Dimešk u 56. tomu. Zabilježio je jednu priču, ne priču, nego zabilježio je događaj u kome navodi da je izišao Sufjan ibn Ujejne, poznati mekanski učenjak, da je izišao kod svojih učenika, gdje pišu znanje, hadise, lance od njega. Pa je pitao, kaže, ima li među vama ovdje neko ko živi u Misru? Kažu, ima. Kaže, šta je bilo sa Lejthom ibn Sadom, velikim učenjakom koji živi u vrijeme imama Malika i nije bio ispod stepena imama Malika? Kažu, umro je. Kažu, ima li neko među vama ovdje ko je iz Remle? Jedna oblast u današnjoj Palestini. Kažu, ima. Kaže, šta je uradio ili gdje se nalazi, šta je sa Damrom ibn Rebiju, Remle? Kažu, umro. Pa je upitao, ima neko od stanovnika Homsa, tako, ima neko ovdje prisutan? Kažu, ima. Kaže, šta je uradio Bekijetu ibn Walid? Kažu, umro. Ima li, kaže, neko ovdje iz Damaska da je? Kažu, ima. Kaže, šta je sa El Walidom ibn Muslimom? Kažu, umro. Ima li neko, kaže, ovdje iz Kajsarije da je od među prisutnima? Kažu, ima. Kaže, šta je uradio Ibn Jusuf el Trijabi, Muhammed ibn Jusuf el Trijabi, veliki učenjak? Kažu, umro. Pa je oborio glavu svoju, dugo plakao i onda spjevao jedan stih u kome kaže, opustošena je zemlja, opustošena su mjesta, pa je teret meni na leđa pao. A kaže, kakva je to nedaća za mene da se ljudi za mnom povode. U tom smislu je spjevao stih. Iako ova priča, Ibn Asakir, nakon što je spomenuo ovu priču u svom dijelu povijest grada Damaska, on je prigovorio ovoj priči. Međutim, bez obzira na njenu ispravnost ili na ispravnost, ona ukazuje na nedaću kojom su bili iskušani imami umeta kada izgube učenjake. A šta onda da mi kažemo koji ostajemo nakon naših učenjaka i nakon naših šehova? Nisu oni mrtvi, nego smo mi mrtvi. Oni su živi. Njihova riječ živi. Njima je sigurno
pretpostavljamo, Allah će svakoga obračunavati bolje kod njihovog gospodara. Međutim, ostali smo mi u nedaćama i nevoljama nakon njih. Molim stvoritelja tabaraka da sačuva našu levu da nas proživi u njihovom duštu. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم لا تجعلنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا ضالا الا هديته ولا ميتا الا رحمته يا ارحم الراحمين انك على كل شيء قدير وبالاستجابه جدير واكرم السلام